Veliko kladuški vijećnici zasjedali su u četvrtak 14. jula po 33. put. Jednoglasno su vijećnici usvojili informaciju o inspekcijskim nadzorima izvršenim na tržnicama na malo na području općine Velika kladuša. Nakon duže rasprave u kojoj su učestvali predstavnici prodavača na pijacama u Velikoj kladuši i Brnograču, vijeća je donijelo preporuku koja će biti upućena kantonalnoj inspekciji, a koja se odnosi na to da se rok od 60 dana koji je dat javnom komunalnom uslužnom preduzeću komunalije kao upravitelju pijecama da otkoni uočene nedostatke produži na novih 90 dana. Pored ove preporuke vijeće je donijelo i zaključak kojim se zadužuje preduzeće komunalije da u što kraćem roku krene sa otklanjanjem nedostataka koje je inspekcija utvrdila tokom nadzora kako bi se generalno poboljšali uslovi u kojima pijaca posluje. Izvještaj o radu Komisije za procjenu šteta od prirodnih i drugih neseća u prvoj polovini ove godine sa pratećim odlukama također je jednoglasno podržan od strane vječnika. Usvajanjem ovih materijala Službe za civilnu zaštitu vijeće je odobrilo izdvajanje 53.500 km na ime učešća u provođenju preventivnih mjera i spašavanja, odnosno ublažavanja posljedica šteta nastalih dejstvom prirodnih i drugih nesreća. U skladu s tim, svim onim građanima kod kojih je u ranijem periodu komisija na stambenim i drugim objektima te na poljoprivrednim usjevima evidentirala štetu uslijed poplava i leda, bit će isplaćena odgovarajuća nakneda. Jednoglasnu podršku dobio je i prijedlog odluke o imenovanju pravobranioca općine Velika Kladuša. Shodno tome za novog starog općinskog pravobranioca izabran je Rasim Husić, koji je nakon toga i položio zakletvu za novi četverogodišnji mandat. Izvještaj o izvršenju budžeta za prva tri mjeseca ove godine i odluka o usvajanju financijskih izvještaja i godišnjeg izvještaja o izvršenju budžeta za isti period nisu dobili potrebnu većinu glasova. Velikokladuški vijećnici nisu podržali ni rješenje o imenovanju privremene skupštine javnog preduzeća Radio Televizija DOO Velika Kladuša jer nije bilo političke usklađenosti o imenima kandidata za skupštinu. Iako je bilo planirano da se vijećnici na ovoj sjednici očituju o setu materijala javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija deo Velika Kladuša, koji uključuje izvještaje o radu i financijskom poslovanju za protekle četiri godine, ovi materijali nisu dobili potrebnu područku vijećnika prilikom utvrđivanja dnevnog reda. Iako je prijedlog pojedinih vječnika bio da se o ovim materijalima raspravlja na tematskoj sjednici, ni taj prijedlog nije dobio potreban broj glasova također sa dnevnog reda je skinut i prijedlog odluke o načinu i uvjetima raspolaganja nekretninama neposrednom pogodbom